Ustavni sud Srbije usvojio je danas žalbe više od 300 neizabranih sudija, javnih tužilaca i zamenika javnih tužilaca koji su ostali bez posla u procesu reizbora. Sud je prihvatio žalbe 122 neizabrana javna tužioca i zamenika javnih tužioca i žalbe 194 neizabrane sudije. Sud je time poništio odluke Visokog saveta sudstva i Državnog veća tužilaca kojima su odbijeni njihovi prigovori. U obrazloženju odluke Ustavni sud je naveo da u odlučivanju o prigovorima neizabranih sudija i tužilaca nije oborena pretpostavka da oni ispunjavaju uslove za izbor na stalnu sudijsku i tužilačku funkciju, čime je poništena odluka Visokog saveta sudstva kojom su odbijeni njihovi prigovori. Ustavni sud je naložio Visokom savetu sudstva i Državnom veću tužilaca da u roku od 60 dana od prijema njegove današnje odluke vrati na posao neizabrane sudije i tužioce. Poreska uprava će otpisati potraživanja u iznosu od oko 330 milijardi dinara prema firmama koje je gotovo izvesno da nisu u stanju da ih izmire, saznaje Blic. To bi značilo da će biti naplaćeno svega 30 milijardi dinara ili manje od 10% ukupnog poreskog duga. Na sljedećem spisku dužnika koji bude objavila Poreska uprava, svi ovi dugovi će biti otpisani jer ih nije moguće naplatiti. Trebalo bi napraviti realne spiskove dužnika, kaže Dejan Vidojević, zamjenik direktora ove institucije. Ekonomisti međutim tvrde da dugove ne bi trebalo odmah otpisivati jer sve dok firme raspolažu nekom imovinom, postoji šansa da se deo dugovanja naplati. Svuda u svetu se oduzima imovina ako se porezi ne plaćaju, samo kod nas to nikome ne pada na pamet, kaže ekonomista Mahmud Bušatlija. On dodaje da se među 500 dužnika Poreske uprave nalaze i preduzeća iz kojih su gazde izvlačile profit na uštrb poreza i doprinosa koje nisu uplaćivali radnicima. On veruje da ni novi način naplate poreza i doprinosa u kome banke pomažu upravi pri kontroli uplata neće dati rezultate dok se ne sprovede reforma poreskog sistema. Direkcija za izgradnju grada započela je rad na katastru vertikalne signalizacije, kaže za beogradsku politiku Josip Kovač-Striko, direktor direkcije. Subotica je prvi grad u Srbiji koji će uraditi popis saobraćajnih znakova na svojoj teritoriji, preko satelita upisati njihov tačan položaj, a u ovom poslu, osim stručnjaka direkcije, angažovani su i učenici Politehničke škole. Na ovo smo se odlučili zbog toga što se veliki broj saobraćajnih znakova uništava, lomi, krade, događaju se i nesreće zbog toga što su znakove vandali pomerili ili otuđili, kaže Josip Kovač. Vlada Vojvodine će uskoro poslati vladi Srbije zahtjev da proglasi elementarnu nepogodu u Vojvodini, izveštava Radio 021. Trenutne procene govore da je čak 70% kukuruza u Sremu u kritičnom stanju, što znači da bi prinos posmatrano u odnosu na višegodišnji prosek mogao biti manji i za 60%. U srednjem Banatu ima i parcela gdje je usev kukuruza potpuno uništen. Nedostatak vlage i visoke temperature u junu i julu nanijele su znatne štete i usevima u Bačkoj. Tako će na severu Bačke usevi kukuruza, ako bude bilo skorih padavina, biti tek 1,5 do 2 tone po hektaru. Obilnije padavine bi možda pomogle da rod bude i malo veći. S druge strane, konstatovano je da će na svim površinama koje se navodnjavaju prinosi biti rekordni. Talas vrućine i nedostatak padavina ugrozio je i zasad soje, suncokreta i šećerne repe. Prinos soje, ukoliko u dogledno vreme ne bude padavina, prosječno bi mogao biti manji za 70%. Rod šećerne repe će bez kiše biti smanjen za 40-50%, a kod suncokreta se u sadašnjim uslovima može očekivati skraćivanje vegetacije i prinos manji za 20-25%. Predsjedavajući Upravnog odbora Asocijacije poljoprivrednika Miroslav Kiš izjavio je da postoji više načina da država pomogne poljoprivrednicima koji će pretrpeti veliku štetu zbog suše, izveštava Radio Subotica. On kaže da bi proglašenjem elementarne nepogode mogle biti donete mere otpisa ili umanjenja javnih obaveza kao što su naknada za odvodnjavanje, porez, plaćanje zakupa državnog zemljišta, prolongiranje subvencionisanih državnih kredita kao i intervencije robnih rezervi kojom bi se pomoglo stočarima. Član gradskog veća zadužen za poljoprivredu Šimon Ostrogonac kaže da je lokalna samouprava završila procenu štete na voću koja se kreće od 50-70%, te da se trenutno radi procena i za ratarske kulture. On je dodao da će o tome sutra biti reči na sastanku sa predstavnicima Udruženja poljoprivrednika, dodajući da će suša biti jedna od tačaka dnevnog reda na gradskom veću, najverovatnije sljedeće nedelje. Izveštaj o proceni štete najverovatnije će biti usvojen na sednici Skupštine grada do 10. avgusta.
IPA projekat prekogranične saradnje pod nazivom Kapije u Evropu, koji sprovode Regionalna privredna komora Subotica i Trgovinska i privredna komora Županije Čongrad sa Mađarsko-Srpskom trgovinskom i industrijskom komorom, trebao bi da stvori preduslove za formiranje industrijskog parka sa obe strane mađarsko-srpske granice. Projekat će se sprovoditi do kraja novembra ove godine, a njegova ukupna vrednost iznosi 109.000 eura. Učesnike u projektu očekuje stvaranje pravnih osnova, izrada studije izvodljivosti kao i marketinški plan, čiji bi rezultat trebala biti izgradnja industrijskih parkova u opštinama Subotica i Tompa, što će jače povezati regiju u ekonomskom smislu i osnažiti privredni rast. Zašto prekogranični industrijski park? To je jedna novina. A mađarski partner je već imao slične iskustva, primjer radi na granici sa Austrijom, u St. Gotthard. Dakle, ideja je već potvrđena. Naravno, postoje izazovi, postoje i neke razlike. Vi znate da je Mađarska u Europskoj uniji, Srbija je na putu ka Europskoj uniji. Formiranje jednog industrijskog parka, pogotovo međunarodnog prekograničnog, zahteva detaljnu analizu pravnih preduslova, zakonskih akata vezano za industrijske zone. Sa druge strane, tehnička pitanja organizovanja, izvođenja, zajedničko upravljanje, management jednog takvog prekograničnog parka, to je izazov i naravno ima i određene prednosti i koristi. Tako da ja mislim u okviru ovog projekta smo javnim nabavkama, tenderima organizovali izradu određenih studija vezano za pravnu regulativu, studije vezano za tehničku analizu, organizovanja, upravljanja, studije vezano za marketing. Dakle, treba privući preduzetnika sa jedne i sa druge strane ove granice. Koja je delatnost, koja je vrsta preduzetnika? Naravno, to su sve teme ovog projekta koji traje godinu dana, koji je soft projekat. Dakle, akcenat je na izradi studija, a ukoliko ovo se pokaže da je u dobrom pravcu, sljedećim aktivnostima i projektima ćemo to i proširiti. Tema današnje radionice je u stvari sastanak eksperata vezano za pravnu regulativu. Obzirom da imamo preduslove jako dobre, Subotica ima detaljno regulisan i urađen i generalni plan i definisano je koja je delatnost, gde i kako. Mi smo imali u vidu nekoliko lokacija. Trenutno mislim da je najizvodljivije, dakle, slobodna zona Subotica, i razvija se i na jednom mestu je i može međusobno sarađivati u okviru slobodne zone, može posebno se razvija industrijski park i veoma je blizu granice, što je jako bitno. U želji da potrošače upoznaju sa radom i novinama u poslovanju, menadžment Subotičke mlekare organizovao je danas posetu u proizvodnim pogonima, gde su novinari subotičkih, ali i drugih redakcija, imali priliku da se upoznaju sa procesima proizvodnje mleka, sira, jogurta i ostalih proizvoda, čiji kvalitet je u stalnom unapređenju. Za proteklih nekoliko godina Subotička mlekara postala je jedna od najprofitabilnijih i najuspešnijih mlekara u Srbiji, a to dokazuju i mnoga priznanja i dozvole koje su dodeljene zbog izuzetnog kvaliteta. Duno Hrana grupa, odnosno Salford kao investicioni fond u okviru koje posluje Duno Hrana grupa, a opet i Mlekara Subotica u okviru koja posluje u okviru Duno Hrana grupe, kao i ostale naše mlekare, znači jako dobro posluju i u njih je jako uloženo. Znači samo u Imlek je uloženo preko 120 miliona, ja verujem da je cela suma se kreće oko 200 miliona eura vezano za sve naše mlekare koje smo kupili i za koje se trudimo da posluju najbolje što mogu. Potpuno smo i vrlo smo u stvari ponosni na ovaj broj za izvoz za Evropsku uniju koji se i desio pre skoro dve godine, kada je bila i preskonferencija gde smo mi blagovremeno obavestili javnost, jer to je jedan, da kažem, presedan, s obzirom da je to jedina mlekara u Srbiji koja to ima. Samim tim govori o kvalitetu proizvoda koje ona proizvodi, o proizvodnom pogonu koji ona ima, znači svoj opremi, hladnjačama, znači celom proizvodnom lancu, na kojem je nivou kad je to uspelo da se desi.
Mlekara je od 2003. godine u vlasništvu konzorcijuma Danube Foods Group, u okviru kojeg posluje investicioni fond Salford, i jedina je u Srbiji koja posjeduje sve neophodne standarde kvaliteta, počevši od osnovnih ISO i HACCP standarda, pa do britanskog BRC standarda, halal standarda koji omogućava izvoz proizvoda u islamske zemlje, kao i novog ISO 14001 standarda koji se tiče zaštite životne sredine i standarda IFS. Pored kvalitetnih proizvoda po kojima je poznata, Subotička mlekara jedina je srpska mlekara koja ima dozvolu za izvoz svojih proizvoda u Evropsku uniju, jer posjeduje takozvani izvoznički broj. Izvoznički broj je za početak jedno veliko priznanje koje je ova fabrika dobila i potvrda da se godinama unazad radi na pravi način, da se investira u prave stvari, i to je rezultiralo ovim brojem koji imamo, jedini u Srbiji, što znači da imamo mogućnost izvoza na tržište Evropske unije. To je za sad samo mogućnost. Doći do potrošača u Evropi je vrlo teško u toj konkurenciji, i mi za sad ovo što smo uspjeli da uredimo smo zadovoljni, ali to nije kraj, to je samo početak naše borbe, da kažem, na evropskom tržištu. 50 tona proizvoda mesečno je nešto što mi postižemo u ovom trenutku u Austriji i Sloveniji. Subotička mlekara od proizvođača godišnje otkupi 60 miliona litara mleka, a na mesečnom nivou 5 miliona litara. Pre 10 godina u svom vlasništvu je imala svega 13 farmi, a danas posjeduje 227 farmi, od čega su 52 takozvane EU farme sa visokim kvalitetom sirovog mleka. Od 1. avgusta cenovnik mlekare će biti izmenjen i, prema rečima generalnog direktora Milana Grujića, proizvođači mleka mogu da očekuju više otkupne cene za 1,5 dinar. Kako izveštava agencija Beta, a prenosi Radio Televizija Vojvodine, država treba da preduzme mere kojima bi se smanjio stranački uticaj na rad nacionalnih saveta, navela je Kancelarija pokrajinskog ombudsmana u istraživanju 2 godine nacionalnih saveta. Nacionalni saveti, kada predlažu člana upravnog ili školskog odbora obrazovno-vaspitne ustanove, treba da vode računa o stručnosti kandidata, a ne o njegovom članstvu u određenoj političkoj stranci, navodi se u istraživanju koje je objavljeno na sajtu ombudsmana. Dodaje se da nadležni državni organi treba da obezbede sve neophodne uslove da informisanje na jeziku nacionalnih manjina bude slobodno, nezavisno i objektivno, lišeno partijskih, užegrupnih ili privatnih uticaja na uređivačku politiku. Da bi se otklonili problemi uočeni u praksi, ombudsman je ocenio da je neophodno usaglasiti zakone u oblasti kulture, obrazovanja i javnog informisanja sa zakonom o nacionalnim savetima nacionalnih manjina. Ombudsman je naveo i da je neophodno dopuniti zakon o budžetskom sistemu. Potrebno je naći rješenje kojim će se staviti van snage odluke kojima su nacionalni saveti prekoračili zakonsko ograničenje u pogledu škola koje su proglašene ustanovama od posebnog značaja za obrazovanje nacionalne manjine, piše u istraživanju. Zaposleni kojima poslodavci ne uplaćuju redovno doprinose možda će overavati svoje knjižice na 3 mjeseca umjesto 6. Poslodavcima koji nisu redovne platiše doprinosa za zdravstveno osiguranje, omogućeno je da im prethodni dug miruje ukoliko počnu da uplaćuju redovne mjesečne doprinose za svoje zaposlene, izjavila je portparolka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Sanja Mirosavljević. Prema njenim rečima, tim zaposlenima će zdravstvene knjižice biti overene na period od 3 mjeseca, za razliku od radnika kojima poslodavci uredno plaćaju doprinose i kojima se inače knjižice overavaju na 6 mjeseci. Mirosavljević je podsjetila da su za overu zdravstvenih knjižica neophodne uplate doprinosa i izbor lekara, i da dug poslodavca po osnovu uplate doprinosa za zdravstveno osiguranje prema Republičkom fondu zdravstveno osiguranje iznosi 1 milijardu eura. Da tih sredstava imamo, mogli bi u naredne 3 godine da finansiramo sve lekove na listi lekova, rekla je Mirosavljević, i dodala da bi se taj dug morao naplatiti strogom financijskom kontrolom, disciplinom i savjesnim odnosom poslodavaca. Na molbu stanovnika mesne zajednice Železničko naselje, kojom su izrazili želju za uređenje javnih površina, a koje su sada u nameni pijačnog prostora na uglu ulica Majšanski put i Koste Trifkovića, oko zgrade Trgoprometovog maloprodajnog objekta, za sada od nadležnih odgovora nema. Po saznanjima građana, prodavci imaju uredne dozvole izdate od nadležnih organa za prodaju na ovom terenu, ali kako kažu, ne mogu da pronađu logično objašnjenje za korištenje javnih, nekada zelenih površina za promet sezonske robe, iako se uređeni pijačni prostor nalazi na 10 metara dalje. U martu mjesecu bilo postavljen neki kontejner, kavez za lubenice, ukopan dole, znači onaj koji je prodavao te lubenice, ukopao ga okolo je stavio, gore je bilo nastražnica neka.
Znači, postavljeno je lezonita, stubovi neki drveni, suncobrani, to je bilo kao vašar. Zato što ne možeš proći tu. Postavljaju se ljudi, normalno štite se od sunca, suncobrani, postavljaju se neke cerade, znači štite se ljudi od kiše, od sunca. Znači, tu je jednostavno nije bilo moguće ovde izaći na put zbog saobraćaja. Tu deca cirkulišu. Škola, obdanište, znači sve tu cirkuliše, proći se ne može. Parkinga, vidite koliko nemam, 6-7 parkinga. A pijaca nam je tu pod nosom. Zašto to ne bi na pijacu sve se odrađivalo? Prilikom posete gradonačelnika Subotice, prisutni građani skrenuli su pažnju na improvizovanu prodajnu strukturu koja je služila za prodaju sezonskog voća i povrća, a kada bi sezona prošla, improvizovani kave za lubenice postajao bi kontejner za otpadke. Kako kažu, sluha je bilo i nakon 15 dana od posete gradonačelnika improvizovana struktura je uklonjena. Nakon uklanjanja strukture, teren je ostao neuređen. Peticija, potpisana od strane 103 stanovnika mesne zajednice, upućena je kao molba da se ne dozvoli da neuređeni teren oko maloprodajnog objekta trgoprometa ponovo ne postane pijaca do puta, kojom se narušava kako bezbednost u saobraćaju, tako i higijena ulice. Neuređeni prostor, po rečima stanovnika, trebalo bi pretvoriti u parking prostor ili zelenu površinu, a ne odobriti ponovno izdavanje dozvola za pijačnu delatnost. Mišljenje građana, to je mahom, svi građani su za, da se ne prodaje oko ove posluge, imamo pijacu tu 10 metara preko puta. Evo vidimo i dalje kamion stoji sa robom, prodaje se. Pravo iz škole, deca kad izlaze, pravo na prodavci idu. Tako da ne znamo kome dalje da se obratimo. Nije u redu i po meni nije u redu. Ako je pijac, onda na pijaci. Ako je tu, ako dozvole, jednom onda nek dozvole. Ali ne bi trebalo tu da se dozvoli. Ja bi voleo tu da bude mali parkić s jednom klupom i na onoj strani isto. A ne da tu meću tržnice da meće. Pijaca je tamo i tamo nek bude, a ne svugde. Samo jedan park da se uredi i s jednom klupom. Tu i škola i ovo, to već ne treba to. Pijaca je za pijacu, a ovo je za... U takmičarskom delu festivala na Paliću danas će od 21 sat biti prikazan francusko-belgijski film Velika noć, a od 23 sata film U magli u koprodukciji Pet zemalja. Program počinje u 10 sati na Otvorenom univerzitetu dečijim filmom Zaljubljeni Twixon, a od 16 sati nastavlja se novim švedskim filmom Između dve vatre. Paralela i sudari od 16.30 u Jadranu počinju crnogorskim filmom Poslednje poglavlje, a od 18.30 biće prikazana koprodukcija Četiri zemlje pod nazivom Žena koja je obrisala suze. Od 16.30 u okviru programa EcoDox u Livki počinje francuski film Černobil zauvek, a od 18 sati na Otvorenom univerzitetu u okviru novog mađarskog filma biće prikazano ostvarenje čovekova tragedija. U okviru programa Mladi duh Evrope na Velikoj terasi će od 21.30 biti prikazan srpsko-hrvatski film Crossover s film i muzika i islandsko-danski film Alma Lo-Fi. Zbog radova na elektroenergetskim objektima sutra struje neće biti od 8 do 10 časova u delu Ružine, Neparna strana, Jasminova, deo Otvorene od Bele Bartoka prema Đevđelijskoj i Parna strana i deo Frankopanske od Isidore Milkoa do Ferenca Sepa sa stambenom zgradom 28, početak Praške do Jenea Kalmara, Isidore Milkoa, deo Jenea Kalmara od Travničke do Praške. Od 9 do 12 časova struje neće biti u delovima ulica Petra Horvatskog, u delu Borivoje Mišića, u deo ulice Lole Vogl i deo Josipa Lihta koje se naslanjaju na ulice Karala Napravnika i Josipa Šokčića. Zatim početak Josipa Šokčića do Lole Vogl, Karala Napravnika, Tome Rudića Brace, Mare Đorđević Malagurski, Starine Novaka od Vladimira Rolovića do kraja, Aksentija Marodića od Vojislava Ilića do Starine Novaka, Jovana Pačua, Beogradski put od Verušićke do kraja, Deliblatska, Trg Paja Jovanovića sa okolinom, Grmečka, Plate Dobrojevića od Vojislava Ilića do Starine Novaka, Murska, Rudarska, Milutina Bojića, Stanoja Glavaša i 367. Nova. Vreme sutra, u jutarnjim časovima sunčano sa temperaturom oko 16 stepeni Celzijusa, dok se tokom dana očekuje temperatura oko 30 stepeni Celzijusa sa manjim naoblačenjem. Vlažnost vazduha oko 41%, a duvaće vetar jačine 11 km na čas. U narednih par dana očekuje se porast temperature, nakon čega sledi manji period zahlađenja.